20 godina nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, Bosna i Hercegovina i dalje stoji u mjestu. Na 20. rođendan Dejtona zemlja je politički i nacionalno podijeljenija nego ikad. Međunarodna zajednica je prema mišljenjima analitičara digla ruke od Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik ni ne pomišlja o upotrebi bonskih ovlasti, što iz manjeg BH entiteta pozdravljaju, dok iz Federacije BiH nisu zadovoljni takvim raspletom događaja. Luđačka košulja je i dalje na Bosni i Hercegovini, a hoće li je uspjeti skinuti kad, pitali smo građane glavnog grada Bosne i Hercegovine. Nešto je nedorečeno vjerovatno u tom Dejtonskom sporazumu, međutim činjenica je da jedni hoće da to sprovode, drugi da neće. Ima i međunarodne zajednice dosta krivice zato što je dozvolila ovako da se dešava. Oni to mogu sve da riješe. Sve, da u roku 10 minuta da se to riješi, da bude kod nas u Bosni i Hercegovini baš jedan civilizovan život normalan, koji bi mogli da radimo, da zaradimo, da imamo. A mislim, ružna je riječ, luđačka košulja. A političari jesu političari koji bi trebali da rade u ime naroda ali oni za sebe. Pa, sve zavisi od nas, od izbora. Kako glasamo, kako sebi sami odredimo, sudimo, tako će nam i biti. Neka nova generacija mora sjesti da političara da se dogovori. Ovi sad ne mogu, ne mogu. Mi trebamo narod, mali, niži narod, da se združimo i da budemo kako treba. E onda će se i oni opameti. Dok oni pune svoje džepove i sve njih nije briga za ove omladinu i za narod, uopćenito, građane. Uopćenito je poznato da je Dejtonski sporazum donio samo mir, ništa drugo.